dakle, odrednice, određene stvari koje moramo imati pri sebi da bismo se na adekvatan način odazvali ovome cilju zbog kojeg nas je Allah stvorio. Odnosno, da bismo proveli svoj život u ibadetu Allahu onako kako On voli i kako je zadovoljno. Pa na prvom mjestu, kako da se odazovemo svome gospodaru, ovome cilju zbog kojeg nas je On stvorio. Na prvom mjestu moramo da saznamo šta je ibadet. Moramo da saznamo šta to Allah voli, sa čime je zadovoljan. Moramo da se upoznamo sa Allahovim naredbama i zabranama. Braćo, nije musliman onaj koga rodi majka muslimanka i babo muslima. Onaj koji nosi u ličnoj karti muslimansko ime. Kada bismo se vratili na velike učenjake, kažu nema muslimanskog imena. Nema muslimansko, ne muslimansko. Ima lijepo i ime koje nije lijepo, koje je ružno, koje se mora promijeniti. Od prakse poslanika alejhi salatu vesselam je bilo da je mijenjao imena ashaba ukoliko je njihovo ime sadržalo u sebi božanstvo nekoga drugog. Abdušems, kako je bilo ime Ebu Hureyri radijallahu ta'ala. Abdušems, rob sunca, nema. Samo se može biti Allahov rob. Pa mu je preimenovalo, kako kažu većina islamskih učenjaka, u Abdurrahman. Jedna sahra. Ili bi mijenjao imena koja u sebi bi nosila dozu pesimizma. Poput Sehla ibn Sa'da i Sa'idija, bilo mu ime Hazen. Koji znaju arapski jezik, znaju da, da to ovo ime znači tužni. A poznato je da ima i govori osobi. Samo ime govori osobi kakva je osoba. Pa je promijenio, kaže, ti više nisi od nas tužni Hazen, već si Sehl. Onaj koji je razdragan, onaj s kojom se lahko opodi, on se svojim sanima, također drugima lahko opodi. To je praksa poslanika, ali i Sehl sam bila. Nisu bitna imena, bitna je suština. Bitna je suština. Koliko se odazivaš svome gospodaru, njegovim naredbama i zabranama. Musliman, dakle riječ, dolazi od glagola esleme yuslimu islam. Esleme yuslimu znači predati se, prepustiti se, predati se. Dakle, musliman je onaj ko se preda Allah. Što je Allah naredio, što je Allah zabranio, on se tome predaje. Što je Allah naredio, radi koliko može, što je Allah zabranio, ostavlja se toga u potpunosti. Ali moramo da znamo, da naučimo šta nam to Allah naređuje i zabranjuje. Kako možemo ponuditi Allahu nešto ako ne znamo? Kako da se bojimo Allaha? Kako? Na koji način? Ako ne znamo, dakle moramo se učiti. Da bismo ispunili svoj cilj na dunjalu, Allaha jedinog obožavali, moramo se upoznati s njegovim naredbama i zabranama. I ovdje dolazi, dakle, taj bitan moment. Moramo da učimo svoju vjeru. Moramo da učimo svoju vjeru. Pa makar, dakle, najosnovnije stvari za koje sutra nećemo imati opravdanja kod Allaha. Osnovne stvari zbog kojih, ukoliko ih ne budemo imali kod sebe, sigurno nećemo Allaha obožavati, ne možemo se zamajavati. Razmišljajmo o sutrašnjoj vječnosti. U džennet se ne ulazi pukim prizivanjima i željama. Na koliko mjesta Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže kada govori o džennetu i kasnije nagradi, kaže bima kuntum tamerun, zbog onoga što ste radili, zbog naredbi koje ste sprovodili, odazivali se naredbom, uklonili se onoga što je zabranjeno. Pa dakle, moramo učiti, moramo naučiti. I nama je dobro poznato kad je Allah htio da promijeni stanje, a složit ćemo se da niko od nas nije zadovoljan sobom. Ne smije biti zadovoljan sobom. Mora uvijek da napreduje. Uvijek da napreduje. Daleko smo mi od prvih generacija. Često znamo ovako na predavanjima reći, jedan pedal smo mi, od prvih generacija, od ashaba, tabina, prvih zlatnih generacija koje je pohvalio poslanika alejhi selam. Pa mnogi kada čuju taj pedalj kažu, pa to nije mnogo, blizu smo mi. Boga mi, to je ovaj ovdje pedalj. To je pedalj od srca do jezika. Kod njih je vjera bila duboko u srcu. I s tako čvrste, jake vjere proizilazila su djela. Kada čitaš o njihovim djelima, pitaš se, su bili ljudi kao i mi, jer su stanovali na ovoj zemlji na kojoj stanujemo i mi. Pa jedni od njih, kada bi im bilo rečeno, sutra ćeš umrijeti, sutra će ti doći melek smrti, ili potpalio se džehennem, ne bi imao više šta da radi od dobrih djela. Zato su i bili naši prethodnici, zato su i živjeli u tome vremenu. Pa nam je poznato kad je Allah htio da promijeni stanje, poznato kakav je bio džahilijet prije dolaska islama, kada je htio da promijeni stanje, šta je uradio Allah? Šta je uradio Allah? Kada je htio da promijeni čovječanstvo, ti kada hoćeš sada da mijenjaš sebe, da ideš naprijed. Šta je Allah uradio? Objavio knjigu.
objavio knjigu, nema promjene stanja bez knjige, bez učenja. I kad je objavio knjigu, prvu riječ koju je objavio bila je ekra, uči. Mi muslimani moramo učiti. Moramo čitati. Kako da znaš šta je ibadet, šta Allah voli, sa čime je zadovoljan, kako u tom ibadetu ustrajati, wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin, obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe smrt. Živimo na dunjalku, gledamo ljude oko sebe. Bili su u vjeri, posustaju u vjeri, ostavljaju u vjeru. To nije ni čudo. Kao što kaže Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, iz generacije tabina, la tes'al anil haluk kejfe halak, is'al anil nađi kejfe neđa, fesluk se bile neđa. Nemoj da pitaš onome koji je posustao, odustao, propao, zbog čega? Jer su velike smutne iskušenja, dunjaluk radi svoje, dunjaluk uzima svoj mehr, traži, ako hoćeš malo dunjaluka, dunjaluk ne odbija osim da uzme sve od tebe. Ako hoćeš malo, on će od tebe uzeti sve. Ti hoćeš njega malo, on od tebe uzima sve. Već pitaj za onoga koji se spasio, kako se održao, pa kreni njegovim putem. Dakle, a jedan od tih puteva da se uči Allahova vjera. I poznat su brojni šerijatski tekstovi koji govori o vrijednosti znanja. Pa se u njima jasno pocrtava da nakon islama najveća blagodat jeste znanje. Jer te ono Allahovom dozvolom čuva u islamu. Jer putem znanja saznaješ kako da opstaneš u svojoj vjeri. Pa ako Allah naređuje svome poslaniku Muhammedu alihi sallam, kome je objavljivan Kur'an, dolazio mu Melek Džibril, vidio ga u njegovom stvarnom izgledu dva puta, vidio druge meleke, čuo Allaha, razgovarao sa Allahom, subhanom. To je na nas sve uskraćeno. Ništa od toga mi nismo doživjeli. I opet njemu kaže, kur rabbi zidni ilma, i reci gospodaru, gospodar povećanje znanja. Gospodar povećanje znanja. Ja kažem, čitajmo Kur'an od početka do kraja, nećemo naići na ovakav Allahov zahtjev. Da Allah traži od svoga poslanika, alihi salatu sam, da mu moli uputi dovu, da mu poveća nešto drugo. I metak, potomstvo, životnu dobu. Ne, samo znanje. Što govori o vrijednosti znanja? Što govori o vrijednosti znanja? Jedan od najupečatljivijih ajeta koji govori o vrijednosti znanja, 18. ajet sure Ali Imran, u kojem Allah kaže da on svjedoči, Allah svjedoči da je on jedan jedini. I nakon toga kaže i svjedoče meleki i svjedoče učenici. Allah šta svjedoči? Da je on jedan jedini. Ono zbog čega postoji dunjaluk. Zbog svjedočenja, jer riječima i dijelima i svime, da je Allah jedan jedini dostan da se obožava. Da se obožava. Ne samo da se posvjedoči, da se obožava. Da se posvjedoči svojim dijelima. I pored toga kaže Allah i svjedoče meleki to. I svjedoče učeni. Kaže nam Kurtubi da je bilo boljih svjedoka na zemlji od učenih, Allah bi spomenuo. I kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, dovoljno je vrijednosti znanja. Dovoljno je vrijednosti znanja to što se obraduje, što se raduje svaki onaj kojim se znanje pripiše, pa makar on bio i neznalica. Pa čovjek pogriješi, pa pohvali nekoga, pogriješi osobu, misli da je on taj učen i pogriješi, ali onaj neće reći, ne, nisam ja taj, Bože, sačuvaj, ali da se izniči, to je drago mu, prišuti će možda. Kaže, dovoljno je vrijednosti i znanja to što kada se oduzme znanje, odnosno kada se ukaže, kaže, nije taj učen, taj neznalica ovakav, nakav, da mu teško pada. Da mu teško pada. Pa ćemo naći u Kur'anu da Allah subhanahu wa ta'ala dozvoljava meso, je li tako, koje ulove psi koji su učeni, koji su dresirani, koji su učeni. Pa Allah i na takav način pohvaljuje znanje. Dakle, da bismo znali kako Allaha obožavati, moramo naučiti. Moramo naučiti šta je ibadet, šta Allah voli, sa čime zadovoljan. Zatim, nakon što naučimo, moramo to voljeti. Džaba je što se ti upoznaš i znaš šta Allah od tebe traži. Ali ako ti to ne prihvatiš srčano, ako ti to ne budeš volio, neće kasnije rezultirati radom, sigurno. Pogledajmo koliko imamo informacija. Znanje je objavljeno radi rada, braćo. Nije znanje objavljeno radi skupljanja informacija. Znanje je objavljeno radi rada.
kako su prethodnici govorili, kada ti Allah dadne znanje, ti Allahu dadne ibadet. Kada ti Allah podari znanje, ti Allahu da ibadet. Ovo znanje je koje nam je prenešeno od Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, koje pišemo knjige i držimo, vazove i ostalo, da se podučimo i da radimo po njemu, ne da se neko hvališe koliko ima znanja, koliko pamti ovoga ili onoga, već da se radi, a neće se sigurno rezultirati radom, neće polučiti rezultate ako to ne budemo srčano voliti. Zato nimamo nije čudo što poslanik alejhi salatu toliko potencira na srce, da srce mora biti čisto. Ako srce bude ispravno, sve će poslije biti ispravno. Jel' tako? Da nije došlo u hadisu, doista u tijelu postoji organ. Ako je on zdrav, zdravo je cijelo tijelo. Odnosno, od cijelog tijela dolaze zdrava, dobra djela. A ako srce nije zdravo, ako srce nije čisto, ako je srce zaprljano, ako srce ne voli ibadet, kako da rezultira ibadet? Zato, dakle, moramo voditi računa u svome srcu. Moramo tragati za putevima kako da zavolimo Allahove naredbe, Allahove zabrane, pa da se odazivamo, dragi duše. Islamski učenjaci su govorili i spominjali mnoge načine, metode kako da zavolimo iskreno Allah, kako da zavolimo iskreno Allahovog poslanika, ono što nam je on dostavio. Pa na prvom mjestu, definitivno, i sve ono, brate, što nam treba, sve ono što nam treba, na prvom mjestu jeste dova. Da se dovi Allahu subhanahu wa ta'ala. U Allahim rukama je sve. Riznice svega su kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve što nam treba, to tražimo od Allaha. Allah nam mnogo šta daje, ne tražimo. Zar da nam ne da ono što tražimo, mi kao njegovi pokorni robovi, sigurno. I došlo je u hadisu da se Allah dželevala odaziva uvijek svome robu na određeni način. I Allah je prejasno rekao u suri Ghafir, on tako, وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِ اسْتَجِبْ لَكُمْ. Vaš gospodar je rekao, vi meni dovite, ja ću vam se odazvati. On je rekao, možda vam se odazovem? Vidjet ću, hoću li vam se odazvati? Ne, prejasno, to je tako skratio. وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِ اسْتَجِبْ لَكُمْ. Na vam je da dovite, a na meni je da se odazovem. I poznato je da Allah daje ono što tražiš, ili ti daje nešto drugo, srazmjerno onome što tražiš, ostavlja za drugi svijet. Pa kada bismo samo ovaj hadis stavili sebi pred oči, čini mi se da ne bi trebalo da nam jezik prestane tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa nam Allah je nedao. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kada govori o adabima dove, kako upućivati dovu Allahu subhanahu wa ta'ala i biti prisutan. Poznato je da Allah ne prima dovu. U hadisu stoji da Allah ne prima dovu koja se prouči, a srce ne prati riječi. Koja se prouči iz nemarnog srca. Allah ne prima tu dovu. Allah želi da ono što tražiš, da tražiš od njega srčano. To Allah prima. A dakle, možeš da budeš prisutan u toj dobi. Možeš da budeš ponizan, skrušen u toj dobi, prilikom učenja dobi. A kaže mu Kajim Rahimahullah, to je poznato, dakle, odgajete duša. Kaže, pa makar i da mi se Allah ne odazove, Allah će se odazvati sigurno. Da potraje to moje takvo stanje od poniznosti, skrušenosti, prisebnosti. Volio bih da potraje, pa makar mi se Allah subhanahu wa ta'ala dodas. Dakle, da dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala, zasigurno. Da zikrimo, spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala što je god moguće više. Da se upoznamo sa Allahovim imenima, lijepim imenima, njegovim uzvišenim svojstvima. Sve to vodi do Allahove ljubavi. Kada zavoliš Allaha, onda ćeš voljeti sve što ti dođe od Allaha. Definitivno. I ovdje je problem kod mnogih muslimana, što u dovoljnoj mjeri ne poznaju svoga gospodara. Ja uvijek, ili često znam reći, da nam neko sada uđe na vrata i kaže, momci, lijepi ste, fino, sve u redu, eto, sviđa mi se i vaš govor, ali te mi opište gospodara. Kome padate na srđu? Samo 5 minuta. 5 minuta pričanja o svome gospodaru. Kome padaš na srđu? Bojim se da bi mnogi zakovali. I što znamo da Allah je lijep i imena, znamo ono šturo prevesti. Ali šta znači? Sidir, Rahum, Al-Ghafur, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Znamo u jednom riječi, jednom imenu prevesti i to je sve. U dovoljnoj mjeri ne poznajemo svoga gospodara. Zato Allah kaže, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ. Ne poznaju Allaha koliko bi trebali da znaju. I zato nam je slabo pridržavanje za vjeru. Ne volimo svoga gospodara u dovoljnoj mjeri. Zašto naši prethodnici, nisu džaba prethodnici prije nas bili,
samo kada bi čuli, rekli bi, čuli smo i pokorili smo se, gotovo ne, čuli smo i pokoravamo se, pokorili smo se, tačka stavljena, nema više razmatranja tog pitanja. Allah naredio, poslanik dostavio, na nama nije ništa drugo osim da se tome odazovemo. Da čitamo Kur'an, mnogo i slično, dakle da tragamo puteve kako u svome srcu ojačati ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovim narodima. Poslanik Muhammed alejhi salatu wasalam, on čuo si, za prvo Allah mu naređuje da traži povećanje znanja. I za ovo drugo, za ljubav prema Allahu i prema njegovim narodima, poslanik Muhammed alejhi salatu wasalam, koji je bio najbogobojazniji, koji je najviše poznavao Allaha, koji je obožavao Allaha toliko i ogromnim i brojnim ibadetima da se podijeli na sve nas, čini mi se da ne bismo to mogli učiniti. Stajalo je noću toliko dugo da su mu skoro pete počele da kucaju od dugog stojanja. Postio bi toliko dugo da bi rekao neće prestati sa postom. Poznati njegov noćni namaz, kada se uzme koje je sure učio na noćnom namazu, pet džuzeva na jednom rekatu bi proučio. Ali opet kaže, gospodaru moj, Allahumma inni as'aluke hubbe, wa hubbe man yuhibbuk, wa hubbe amalin yuqarribuni ila hubbik. Gospodaru moj, molim te za tvoju ljubav, da ti mene voliš, da ja tebe volim. Molim te za ljubav svih onih koji tebe vole. Šta će mi ljubav onih koji tebe ne vole? Koji tebe po ružnom spominju. Ako tebe kao gospodara spominju po lošem, po čemu će mene, kakva će to njihova ljubav prema meni biti? I molim te za ljubav prema onome dijelu koje me vodi do tvoje ljubavi. Molim te da zavolim ono dijelo koje će me na kraju dovesti do tvoje ljubavi. Zatim kada naučimo i kada to inša Allahu ta'ala iskreno, srčano zavolimo, moramo biti odlučni da tu naredbu, tu zabranu sa kojom smo se upoznali, da je praktikujemo ili, ako je riječ o zabrani, da je ostavimo. Moramo biti odlučni. Ne smije nas na tom putu ništa odvratiti. Niko između nas i našeg gospodara ne smije se ispriječiti. Znajmo da će nas na kaburu ostaviti. Makoliko ih je voljeli, pa čak i naši najbliži, babo, majka, suprug, djeca, supruga, ostavit će nas na kaburu. Niko s nama neće leći u kabur, makoliko te danas voljeli i prizivali da te vole. Ostavit će nas u kaburu. Sami ćemo boraviti u kaburu. Sami ćemo odgovarati na pitanja, sigurna pitanja koja će biti postavljena svima nama. Čudnuli smo mi. Za sve druge ispite mi se pripremamo. Student, imamo studenta. Kada izađe tamo spisak predmeta i termini ispita, pripremamo se, činimo mi se, ne dižemo glave sa knjige. Učimo. Zašto? Zato što ne znamo šta ćemo biti pitani na tim ispitima. Mi znamo dobro šta ćemo biti pitani u kaburu. I šta ćemo biti pitani sutra kada budemo izvedeni pred Allaha i naša stopala se ne pomjeri. U kaburu tri pitanja, poslije četiri pitanja. U kaburu ko je tvoj gospodar, koja je tvoja vjera bila i ko je tvoj poslanik bio. Ili šta kažeš za čovjeka koji vam je bio poslan. I moći će odgovoriti samo onaj koji bude živio po tim pitanjima. Nažalost, u pojedinim mjestima ima i toga da kada se spušta umrli u kabor, spusti se, baci se i cegledica s njim. I na toj cegledici piše, ako budeš upitan ko je tvoj gospodar, reci gospodar, on je Allah. Neće moći odgovoriti na ta pitanja osim onaj koji je živio po tim pitanjima. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الله će učvrstiti postojanom riječju vjernike, vjernike koji budu vjerovali i radili sa postojanom riječju na dunjalu, sa la ilaha illallah prije nego ispuste dušu. A molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini takvim, da naše zadnje riječi na ovom dunjalu budu la ilaha illallah. Poslanik alejhi salatu vesselam rekao, čije zadnje riječi budu la ilaha illallah, ući će u džennet. Stanovnik je dženneta. I postojanom riječu na drugom svijetu, kako kada budemo pitani. Pa dakle, ko bude živio po tome, moći će i odgovoriti.
I sutra isto kada budemo izvedeni pred Allaha subhanahu wa ta'ala, bit ćemo pitanje određena pitanja, kako smo proveli svoj život, u čemu smo proveli svoju mladost, šta smo radili sa znanjem kojeg smo imali, kojeg smo slušali, kojeg smo čitali, šta smo radili s tim znanjem, jer smo li ga ostavili, negdje pohranili kad nam zatreba, ili smo nastojali praktikovati svakodnevno i danonoćno, makar jedan put. Poznato nam je slučaj imama Ahmeda, rahimahullahu ta'ala, koji je bio milioner, bio je jetim, ali bio milioner. Nije imao babu, otišao je kao siroče da skuplja imetak poslanika Muhammeda alejhi selam, nasljedstvo poslanika Muhammeda alejhi selam, hadise, pa se vratio sa milion hadisa. Vratio se sa milion hadisa, pamtio je milion hadisa. Pitali su ga, kako se zapamtio milion hadisa? Halo, to je teško napisati. Milion hadisa, kaže, nikad nisam čuo ni jedan hadis, a da ga makar jedan put nisam u praksu spravio. Makar jedan put. Čovjek od kojeg je zatraženo da napiše svoj musned, poznato, nikad se ne kaže musned, a da se ne kaže imam Ahmeda. Musned imam Ahmed. Iz glave napisao 40.000 hadisa i vikirao. Na 60.000 meskela pitanja odgovorio s dokazom. Rekao Allah, rekao Allahu poslanik. Ali, dakle, radio je po tom znanju i to je svrha, to je svrha znanja. Zato moramo biti odlučni kada nešto naučimo i to srčano volimo i shvatimo da je u tome korist. Ne smijemo dopustiti nikome da se ispriječi ispred nas. Pa kaže, to je pretjerivanje. Ne može to u ovo vrijeme. Ostaje to za kasnije. Nije to u redu i slično. Već dakle, ako shvatimo da je to od vjere, da to Allah traži od nas, ne dozvolimo nikome da se ispriječi ispred nas. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam i za ovo učio dovu svome gospodaru. Allahumma inni es'aluke es-sabata fil amr wal azimata ala rushd. Molim te gospodaru za postojanost u tvojoj vjeri i odlučnost na tom putu. I odlučnost na tom putu, da ustrajem na tom putu. Ako je to radio on, ako je to učio on, poslanik alejhi salatu vesselam, Allah i ja i ti smo prečisti. Ja i ti smo prečisti. I da tražimo puteve, načine čime ćemo jačati te svoje ambicije, tu svoju odlučnost. Na dunjaluku smo, iskušenja dolaze, s vremenom na vrijeme opada iman. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže ashabima, sa, poznato je, kad su došli ashabi pa rekli, kada smo kod tebe poslaniče, iman nam je vrdo, kada odemo od tebe, pobojimo se da smo munafici, licemiri, skoro drugačije stanje, pa kaže sa. Pa treba jačati tu svoju odlučnost, oni su imali njega, imali su poslanika alejhi salatu vesselam, slušali su od njega savjete. Mi trebamo tragati za putevima, načinima čime jačamo svoje ambicije, čime ćemo, inšallahu ta'ala, uvijek ići naprijed, napredovati. A zasigurno jedna od najboljih metoda da nas drži budne, naše ambicije visoke, jeste često razmišljanje o smrti, o drugome svijetu. Zato je poslanik alejhi salatu mi rekao, ekfiru min zikri hadim ledat. Često, nije rekao sjećate se, kaže, često se sjećajte onoga što prekida svake slasti, svako uživanje na dunjalu. Zaboravit ćeš. Kada se prisjetiš, da ćeš umrijeti i da će ovaj tvoj život prestati i da nećeš više biti u mogućnosti da radiš. Kada bismo mogli mrtve upitati šta bi voljeli ili onoga kome dođe smrt, dao bi cijeli dunjalog samo jednu minutu duže da živi, da izgovara da ilaha illallah. Ili onaj umrli da ga prožive, vrate, dan ili dio dana, da bude. Svi će se kajati. Kako je došlo i u hadisima, predajno je govorimo o ulemi, sutra na sudnjem danu, svi ćemo se kajati. I oni koji su bili dobri, oni koji su bili loši svakako, ali i oni koji su bili dobri, što nisu bolje iskoristili svoje vrijeme, svoj život. Kada vjernici pogledaju i kada vide u džennetu deređe, koliko mnogo ima deređa, pozavide će onima koji će biti na najvisočim stepenima. Dakle, da tražimo metode, načine kako jačati svoju ambiciju, kako uvijek biti odlučan u sprovedbi nečega, jer se mnogo šta isprečuje ispred nas, mnogi su prepreke na ovom putu. Zatim da ono što naučimo, ono što zavolimo i što odlučimo da to sprovedemo, da isprovedemo, da to sprovedemo u djelo, da ne odgađamo. Jedan od najboljih i blizovih vojnika jeste tesvif, odnosno seuf. Sutra ću, kasnije ću. To je najbolji i blisov vojnik, najbolje čovjeka odradi. Nema. Poslanik alejhi selam kad je bio upitan o najboljem dijelu, rekao je as-salatu ala waqtiha. Namaz u njegovo vrijeme.
namaz u njegov vrijeme. Imam Hatabi i drugi komentatori Buhari, nek sažih ovaj hadis kod Buhari i kod Muslima od Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, kažu, jeste, ima da to više značenja, ali oni kažu da namaz na početku vremena je najvrijedniji kod Allaha. Sve što čovjek odgađa namazom, kad ga je klanio, dozvoljeno, ali kod Allaha je manje vrijedniji. Dobro, mi muškarci trudimo se u džami da obavljamo, žene isto tako. Ovo je poruka za sestre. Čim nastupi namazki vakat, klanjaj da bi tvoj namaz kod Allaha bio najvrijedniji. A poslanik alejhi selam nije rekao bilo kada, jer nam je želio uvijek najbolje. I on je radio uvijek najbolje. Dakle, odmah požurimo. I Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima nam kaže posariju, posadiku i požurite i natječite se. Ne samo radite, već kaže natječite se. Žurite da se natječete u dobrim djelima. Kao oprostu svoga gospodara i ka džennetu koji je prostran deset zemlja, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, požurite sa dobrim djelima prije nego li nastupe smutnje. Iskoristi petero prije nego li dođe drugih petero, sigurno iskoristi svoju mladost prije nego dođe starost. Evo vidimo, a kad smo bili mladi sada, smo ušli u pozne godine, ima i među nama insana koji su poput Abdullaha ibn Amra ibn Asa. Abdullah ibn Amr ibn As je mnogo ibadetio, pa ga poslanik alejhi selam malo ukorio zbog toga jer je zapostavio veze sa svojom suprugom, najbližom osobom, sa svojim roditeljima. Pa kaže Abdullahu, koliko postiš? Kaže, o vrijeme. Jer kad je babo došao Amr kod snahe, pita, gdje Abdullah, kako Abdullah, kako bračni život? Kaže, to kako, nic zna za mene, nic za krevet. Ne spava, nic zna za mene. Moja prava ne ispunjava. Pa se požalio poslaniku, ali nisam sam babo. Poslanik ga zove. Poslanik, ali nisam sam zove Abdullah. Kaže, koliko? Kaže, kaže, posti tri dana mjesecu, kaže, mogu ja više, tri dana mjesecu, mogu više, kaže, onda dva dana u sedmici, kaže, mogu više, pa idu četvrtak, mogu više, kaže, onda jedan dan posti, drugi nemoj, kaže, mogu, nema više, to je najbolje, da budu posti je najbolje, nema više. Pa kaže Abdullah ibn Amr ibn As, kada je zašao pozne godine, kaže, kamo sreće da sam prihvatio na prvo. Kamo sreće da sam prihvatio tri dana po mjesecu. Jer je došlo ko posti tri dana svakog mjeseca, kao da posti dehr, kao da posti svog djena. Jer se dan vrednuje kao deset dana, je tako? Međutim, kaže Abdullah ibn Amr ibn As, pogledaj. Kaže, poslanika sam ostavio na umru, odnosno on je mene ostavio na umru. Umro je, preselio, a ja sam jedan dan postio, drugi nisam. Jedan dan postio, drugi nisam. Ha? Da budu posti postio. Kaže, i neću ja ostaviti ovaj dunjavuk osim na takav način. Ali čovjek kao čovjek. Putovao je, snalazila ga bolest, pa zbog tih situacija narednih nije mogao da posti. Jer kad bi ozdravio, postio je dan za dan, dan za dan, dan za dan da stigne. Pa da opet počne da budu put da posti. Odlučen bio. Pa ima takvih kod nas. Ali oni koji su ostavili, znaju, Anda, nije ibadat kao u godinama mladosti. Nije ibadat kao u godinama mladosti. Zato, dakle, iskoristimo svoju mladost prije svoje starosti, svoj život prije svoje smrti i sl. Dakle, odmah ono što naučimo, pogotovo ako je obavezno, pogotovo ako je riječ o obaveznim namazima, nema odgađanja. Nema odgađanja. A tako bi trebalo i sa svakom drugom naredbom da radimo. Dakle, da to sprovedemo u praksu. Zatim, da ono što naučimo, zavolimo, budemo odlučni i sprovodimo u praksu, da vodimo računa kako to činimo. Nemojmo da se umaramo, nemojmo da se slamamo, a sutra kod Allaha ništa od toga ne nađemo. Odnosno, moramo tome biti iskreni. Ništa od toga što smo naučili, zavoljali i radimo, ne smijemo radi nekoga drugog. Bože, sačuvaj raditi. Samo radi njega. Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako ne može da bude iskreno radi njega, ako je radi nekog drugog ne radi, od toga nećeš imati koristi, možeš samo imati grije. Kao što kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, primjer onoga koji radi djela radi nekoga drugog je poput primjera onoga koji sa jednog mjesta na drugo mjesto prenosi kamenje. Samo se umara. Slama. Ništa ne. Nikakve koristi od toga. Jer Allah ne prima osim ono djelo koje je čisto radi njega. Pazi, Allah od tebe ne traži mnogo.
Kako je došlo u drugom ajetu suri Al-Mulk? Allazi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah je stvorio smrt i život da bi vas provjerio i ispitao ko će od vas činiti ljepše djelo. Ovo ljepše znači iskrenije. Nije rekao ko će od vas činiti više djela. Jeste, ko može, alhamdulillah, i treba, ali bitna je suština. Bitno je da to bude iskreno radi Allaha i da to bude onako kako je činio poslanik Muhammed alejselam zbog toga da je poslao. I to je Allaha milost prema nama. Mi bismo se sturili ispitivajući, provjeravajući kako, šta. Poslao je njega i on je pojasnio, Allah objavio, on dostavio i na nama je da radimo. Ne možemo se naći ni u jednoj situaciji, a da se u takvoj situaciji nije našao poslanika alihi salatu wasalam. Ibn Qayyim kada govori o propisima sežde sehva, kada govori o propisima sežde sehva, da se visete, jel tako se kaže, kaže da je od Allahove milosti i mudrosti, da je Allah to dao i svoje mudrosti da pogriješi poslanika alihi salatu wasalam, da se mi naučimo kako činiti sežde sehva. Da nema situacije u kojoj se nađemo da se on nije našao. Zašto? Da imamo ispred sebe uzore kako da se povedemo u takvim situacijama. Pa ono što radimo treba da bude iskreno radi Allaha i onako kako je činio poslanik alejhi salatu vesselam. Jer je od uvjeta da bi naše svjedočenje da je Muhammed Allahov poslanik, da je Muhammed Allahov poslanik, da bi bilo ispravno, jedan od uvjeta je i da ne obožavamo Allaha osim onako kako ga je on obožavao. Osim onako kako ga on obožava. Ne možemo biti, kako kažu naši prethodnici, poput onih koji idu noću pa skupljaju drva po šumi. Pa grabe, grabe, grabe i onda kada dođu pred kuću i stresu, onaj samar najmanje ima drva za iskoristiti. Svašta su nešto pobrali. Budi dakle, pronicljiv. Nauči.